Festival Roštilje i Gurmanluka Roštiljijada 2024 će ove godine biti organizovana u Leskovcu od 26. avgusta do 1. septembra i ove godine planirano je organizovanje tradicionalnih takmičenja majstora roštilja i učenika srednjih škola, takmičenje u pravljenju najveće pljeskavice i čitav niz pratećih događaja. Najatraktivnije dešavanje jeste svakako u pripremi najveće pljeskavice. Prošlogodišnji rekord je pljeskavica od 80 kg, prečnika 175 cm i debljine nakon pečenja 3,5 cm. Ovo takmičenje od 2010. godine nosi naziv Memorial Novica Stanković-Šaponja. Mi smo spremni tehnički da se taj rekord i ove godine obori. Druga takmičarska kategorija je priprema najveće pljeskavice iz ruke. Ovogodišnji takmičari bi trebalo da obore rekord od prošle godine, to neće biti ni malo lako, jer je prošlogodišnji rekord od 5 kg i 400 grama i prečnika pljeskavice od 44 cm, tako da nije lako zahvatiti tu količinu roštilj mesa šakama, oblikovati i ispeći tu pljeskavicu. Uporedo sa ova dva takmičenja organizujemo i takmičenje srednjih ugostiteljskih škola, kao i takmičenje majstora roštilja koje nosi naziv Miodrag Gligorijević, Dragi Bure. Sve ove zanimljive i tradicionalne događaje začiniće dobra muzika, prilagođena različitim generacijama. Promoterka ovog događaja je mlada pevačica Sanja Vučić. Mislim da sam prava osoba za ovogodišnju manifestaciju, s obzirom da mogu da budem i degustator, ne samo učesnik. I naravno da sam jako uzbuđena, eto već mesecima kako su već i ovaj dogovori u toku. Iskreno jako se radujem, pre svega da probam te pljeskavice. A baš me interesuje koliko će sad da bude pobednik te najveće i najteže pljeskavice. Tokom 7 dana koliko traje Roštiljijada na pozornici na gradskom trgu u Leskovcu nastupiće Uroš Živković, Saša Matić, Željko Vasić, lokalni bendovi, a u subotu 1. septembra predviđen je koncert grupe Zana.